Prema rečima ministra za brigu o selu Milana Krkobabića, tokom prošle godine za 1,2 milijarde dinara iz budžeta u okviru programa naseljavanja mladih u sela kupljeno je 980 seoskih kuća. Krkobabić kaže da je do sada ukupno kroz taj program kupljena 1631 kuća za 5000 ljudi, od čega 2500 dece i to u 119 lokalnih samouprava. Naglašava da nije dovoljno da mladi imaju samo kuću i okućnicu kako bi i ostali da žive na selu i navodi da mladi ljudi uglavnom ne odlaze iz onih sredina gde mogu da dogovaraju i odlučuju o svim pitanjima vezanim za njihov život. U tom smislu najavljuje da će se truditi da se u ovoj godini napravi nova teritorijalna organizacija, novi koncept ruralnog i urbanog zasnovanog na evropskom modelu. Ovo je pionirski posao, otvorili smo ogromna pitanja, kazao je Krkobabić i apelovao na poslanike u Skupštini da podrže nacionalni program za preporod sela Srbije. Kaže i da su za sada sredstva koja su opredeljena iz budžeta dovoljna da se nastavi sa radom. Biće i rebalans budžeta i nadam se da ćemo imati i dodatna sredstva, kaže ministar za brigu o selu. Govoreći o socijalno garantovanim penzijama, Krkobabić kaže da one nemaju nikakve veze sa uobičajenom penzijom i ne idu iz fonda. To je specijalni vid socijalne pomoći namenjen onima koji imaju više od 65 godina, a neće moći nikada da odu u penziju jer ne ispunjavaju uslove. Najviše takvih su žene sa sela koje nemaju ništa na svoje ime, a sve na njima počiva, vreme je da im vratimo dostojanstvo, naveo je Krkobabić. Prema njegovim rečima, iznos te socijalne garantovane penzije ne bi trebalo da bude manji od 100 evra i precizira da su uslovi za nju da ne postoji penzija, da nema imovine na svoje ime i da nema drugih prihoda. Dodaje da takvih u Srbiji ima nešto više od 200.000, za koje bi godišnje trebalo izdvajati 240 miliona evra.